U subotu oko 15 sati i 30 minuta na magistralnom putu između Vladičino Hana i Leskovca u ataru sela Kržince kod tunela Manojle dogodila se saobraćena nezgoda sa teškim posledicama. U sudaru dva vozila poginuo je vozač Peugeot 307 beogradskih registracija Dobrivoje Đorđević, rođen 1942. godine, dok je vozač Mercedesa, takođe beogradskih registracija Nemanja Pavlović, rođen 1979. godine, zadobio teške telesne povrede, prelom šake. Obojica su bili sami u vozilima. Nezgoda se desila zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa. Tačan uzrok još se ne zna, saznali smo od portparola policijske uprave Vranje Dragana Stamenkovića. Uviđaj su izvršili istražni sudija i tužilac Osnovnog suda Vranje. Saobraćaj na ovom delu magistralnog puta bio zatvoren do 19 sati za autobuse i teretna vozila, dok se kretanje putničkih vozila preusmeravalo.